U Laktašima je u okviru privredno-turističke manifestacije Laktaško ljeto prvi put organizovani festival zanatskog piva. Proizvodnja zanatskog piva u Republici Srpskoj je u ekspanziji. Sa brojem pivara raste i broj potrošača. Znači imamo jako dobre reakcije kupaca koji su došli prvi put i koji već počinju da se vraćaju. Znači obzirom na to neki početak, da je nešto što je nešto za njih sasvim novo, jako dobro je pripremljeno. Na festivalu se predstavilo 7 pivara, od kojih su 3 iz opštine Laktaši. U cilju proširenja turističke ponude, domaći proizvođači piva mogu računati i na podsticaje. Ja se nadam da ovi naši mali proizvođači neće ostati usamljeni, da će mnogi poći njihovim primjerom i da ćemo dogodno imati više pivara. Podsticaji se moraju naći i ono što uvijek propagiramo domaće. Znači pijemo domaće, uživamo domaćim i to je najbolje. Na centralnom trgu 9. januar uz pivo, roštilj i muziku više stotina posjetilaca, među kojima i brojni strani turisti, družili su se do kasno u noć.